Republička izborna komisija proglasila je 17 izbornih lista za parlamentarne izbore i 6 kandidatura za predsjednika Srbije. Zbirna izborna lista biće proglašena do 18. marta u ponoć, kada ističe i rok za utvrđivanje konačnog broja birača. Proglašena je i lista pod nazivom Otete bebe Ana Pejić za parlamentarne izbore. Tadić, on priča o tome, nisu oni topili tenkove i to. Daj što su topili tenkove? Ma oni su topili i prodavali u staro gvožđe mašine. Oni su fabrike uništavali, otpuštali radnike. Istopili su sve što su mogli da istope samo da bi neko zaradio na tome. I to nije bila reforma, to je bila pljačka. Stranka Dosta je bilo ocenila je da Evropska unija u nedavnoj rezoluciji Evropskog parlamenta licemerno osuđuje sam temelj i stub otpora pogubnoj propagandi Srpsku pravoslavnu crkvu i da je taj napad još jedna potvrda da priključivanje Evropskoj uniji nije u interesu Srbije i srpskog naroda. U ovom izbornom ciklusu prijavljen je rekordni broj građana i građanki iz dijaspore koji žele da glasaju, ističe se u saopštenju pokreta Ne davimo Beograd i precizira da je Republička izborna komisija proglasila 77 biračkih mesta u inostranstvu na kojima će glasati skoro 40.000 naših državljana. Pojavila su se dvojica momaka u jednom momentu, sinovi Stanike Gligorijević. Hvala im na poverenju. Ogromna je čast i ogromna odgovornost steći poverenje njene porodice. Sa ovog mesta želim javno da obećam da će pravda za Staniku Gligorijević i nestala 2 minuta sa naplatne rampe u Doljevcu biti ispunjena. Kandidat Srpske radikalne stranke na parlamentarnim izborima Dejan Marinković izjavio je da je poljoprivreda kičma srpske ekonomije i da se mora poboljšati položaj poljoprivrednika te ukinuti akcize na gorivo i povećati subvencije. Ulaganje u poljoprivredu je ulaganje u našu budućnost, poručio je Marinković. Bolji život u vojvođanskim selima i gradovima je moguć. Zato nije potrebno da se dogodi čudo. Strah nije opcija, mržnja nije opcija. Došlo je vreme da se Vojvođani oslobode straha. Potrebno je da Vojvodinu vratimo u parlament, da o Vojvodini odlučujemo mi. Zato glasajte za listu Vojvođani pod brojem 12. Zdravstvena politika koja omogućava dostupnost preventivnih zdravstvenih pregleda, kao i lečenje u najmodernijim bolnicama koje su izgrađene najmodernijim medicinskim tehnikama, je nešto što je izuzetno važno za napredak svih stanovnika naše zemlje. Ovaj deo istočne Srbije, zahvaljujući našem predsjedniku, se diže i vrlo brzo razvija i to nas raduje i daje više snage za dalji razvoj i za dalji prosperitet sela. Naša ideja da svoj aktivizam, borbu na ulici unesemo u parlament, da unesemo institucije sistema, krećemo u političku borbu, nećemo zaboraviti aktivizam i dalje ćemo biti na ulicama i u sve ljude kojima je pomoć potrebna. Predsjednički kandidat koalicije Ujedinjeni za pobedu Srbije, Zdravko Ponoš, založio se za poboljšanje statusa ratnih veterana. Njima ne trebaju obećanja. Trebaju im prava, svima njima, svim našim veteranima koji imaju srpsko državljanstvo, bez obzira da li su svoja ognjišta branili u Srbiji ili van Srbije. Naš Ponoš, predsjednik. Kandidata koalicije NADA za predsjednika Srbije Miloša Jovanovića podržao je pukovnik Jacques Ogar, čijom zaslugom je sačuvan manastir Devič od napada albanskih ekstremista i pripadnika OVK. Cher Jacques, une petite parenthèse en français, merci beaucoup. Tu m'honores de ta présence ici, tu m'honores de ton amitié. Et je pense que tu fais honneur aussi à la France. Umesto dosadašnje politike subvencionisanja stranih kompanija koje dolaze u Srbiju, mi ćemo sve snage države, i državne subvencije, i poreske olakšice, izvozne garancije, i bankarske kredite preusmeriti u podršku domaćem privredniku i domaćem poljoprivredniku i vidjet ćete koliko će onda moći brzo ova država da krene napred. Predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić poručio je u Vranju da se na izborima 3. aprila bira u kom će smeru ići naša država. I vreme je da pobeđuju oni koji rade, oni koji se bore. I zato vas pozivam da 3. aprila izađete na izbore
i pozivam vas da ih pobedimo i da im kažemo da nećemo u prošlost, da nikada više nećemo u prošlost bede i propadanja Srbije, već da hoćemo u budućnost.